Gradska uprava je za sufinansiranje radova na uređenju fasada zgrada iz budžeta izdvojila 15 miliona dinara. Grad finansira 80%, dok je učešće stanara 20% od ukupne vrednosti radova. Sufinansira se izrada projektne dokumentacije za sanaciju i uređenje fasada zgrada i sami radovi. 31. jula ove godine Komisija gradske uprave raspisala novi konkurs za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji fasada. Osnov za donošenje ove odluke o objavljivanju konkursa jeste gradska odluka o obaveznom održavanju, investicionom održavanju fasada i mogućnosti sufinansiranja tih radova od strane gradske uprave. Konkurs je znači objavljen 31. rok trajanja konkursa i rok za prijavu je 15 dana. A korisnici konkursa mogu da budu kao i prošle godine vlasnici ili stambenih, stambeno-poslovnih i drugih zgrada koje se nalaze u urbanističkim zonama definisanim odlukom. Postoji nekoliko kriterijuma za sufinansiranje uređenja fasada. Prvi je hitnost intervencije. Tu definiciju i određivanja mogućnosti, to jest procenta hitnosti u slučaju znači, te potrebe vrši građevinska inspekcija. Ako taj kriterijum ne postoji ili nije izražen kod potencijalnih korisnika, onda sledeći kriterijum po kome se vrednuju ove prijave jeste položaj te zgrade definisan ovim urbanističkim zonama, što će reći onaj objekat koji je u višoj urbanističkoj zoni, on ima prioritet. Ako i taj kriterijum dovede do toga da imamo više jednakih prijava, sledeći kriterijum jeste procenat učešća stambene zajednice, to jest te zgrade, što je taj procenat veći, znači ta zgrada ima prednost. I poslednji kriterijum jeste neophodnost, koji je u principu iste probleme tretira kao i hitnost, ali to je ono potrebno je, ali nije baš urgentno. Trenutno se radi fasada zgrade sa 7 ulaza u Dragoševoj ulici. Očekuje se da radovi budu završeni do kraja građevinske sezone. Su radovi sufinansirani od strane gradske uprave u toku prošle godine. Vrednost radova je negde oko 17,5 miliona, ukupna vrednost. Gradska uprava je preko konkursa sufinansirala oko 80%, to je nekih u novcu nekde oko 14 miliona i 200. Tako da iza nas vidimo realizaciju rezultata konkursa od prošle godine. Do sada je grad finansijski pomogao uređenje fasada zgrada u ulici Vojvode Stepe i ulici Knjaza Miloša. U planu je da se naredne godine iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost izdvoje sredstva za sufinansiranje uređenja fasada individualnih objekata, odnosno privatnih kuća vlasnika.